Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Danas oko 13 časova u centru Stare Pazove izvršeno je razbojništvo u trafici Kingston u ulici Ćirila i Metodija kod broja 14. Nepoznat napadač je uz pretnju nožem od prodavačice oduzeo dnevni pazar i pobegao u pravcu autobuske stanice. Pripadnici policijske stanice Stara Pazova intenzivno rade na rešavanju ovog slučaja i pronalaženju razbojnika. Potpredsednica vlade i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je danas da će putni koridor 10 kroz Srbiju biti završen do kraja godine i da bi trebalo uključiti i dodatne firme da bi se posao završio u tom roku. Eventualno taj rok može da se produži kada je reč o obilaznici oko Dimitrovgrada i na jednom delu Grdeličke klisure. Ona je dodala da će se na samitu premijere Zapadnog Balkana u Trstu 12. jula razgovarati o finansiranju regionalnih infrastrukturnih projekata, kao i da Srbija želi da se autoputem poveže sa Sarajevom i Prištinom. Srbija želi da bude isprepletana autoputevima, jer svaka vrsta povezivanja Srbiji može da donese napredak, rekla je Mihajlovićeva. Ona je naglasila da ceo region može da se ekonomski razvije ukoliko bude imao dobru transportnu infrastrukturu. U opštini Stara Pazova u birački spisak upisano je ukupno 55.911 birača i oni će moći da glasaju na izborima za predsednika Republike Srbije 2. aprila. Birački spisak zaključen je 17. marta u 24 časa, a po zaključenju sve promene u biračkom spisku vrši Ministarstvo za poslove uprave najkasnije 72 časa pre dana određenog za održavanje izbora. Republička izborna komisija usvojila je sinoć rešenje o imenovanju članova i zamenika članova biračkih odbora u proširenom sastavu za sprovođenje predsedničkih izbora. Reč je, kako je rekao predsednik Republičke izborne komisije Vladimir Dimitrijević, od više od 100.000 ljudi na 8.396 biračkih mesta. Predizborna tišina počinje u četvrtak 30. marta u ponoć i traje sve do zatvaranja biračkih mesta 2. aprila u 20 časova. Prirodni gas će najverovatnije od 1. juna poskupeti prema krajnjim kupcima za oko 17% jer je došlo do korekcije cene od Srbija gasa ka javnim snabdevačima, najavio je u razgovoru za radio televiziju Stara Pazova Milan Gavran, direktor Gas Feromonta. Potrošači će o novoj ceni biti obavešteni 30 dana ranije, a bit će pošteni uslovi isporuke, pa će potrošači morati gas da plaćaju u rokovima istaknutim na računima kako bi izbegli isključenje sa mreže. Staropazovčani račune za gas mogu da plate bez provizije u banci Intesa i Alfa banci. Broj kupaca je ustaljen i iznosi oko 17.000, a godišnja količina isporučenog gasa je oko 23 miliona kubika. Elektrodistribucija Stara Pazova najavila je za sutra radove u delu Stare Pazove, zbog čega će od 9 do 13 časova bez struje biti potrošači u Kvijezdoslavovoj ulici, od početka do broja 73 i Jana Sikore od početka do raskrsnice sa Fruškogorskom ulicom. Republički fond za zdravstveno osiguranje je aktivirao elektronski servis za proveru statusa proizvodnje zdravstvenih kartica. Iz tog fonda je saopšteno da ovaj servis pruža mogućnost osiguranim licima da provere da li je njihova zdravstvena kartica proizvedena. Servis je dostupan na sajtu Republičkog fonda pod naslovom "Proverite da li je vaša zdravstvena kartica proizvedena". Kako bi se svinje zaštitile od kuge u našoj zemlji je, za razliku od zemalja Evropske unije, i dalje obavezna vakcinacija svinja, a rok je do 30. aprila. Odgajivači svinja dužni su da nadležnoj veterinarskoj stanici prijave njihov broj i zakažu vakcinisanje. Vakcinisanje svinja je besplatno, plaća se samo njihovo obeležavanje nakon vakcinacije koje košta 50 dinara po komadu, a ono je neophodno radi daljeg plasmana svinja u Srbiji. Međutim, ono što stvara problem stočarima je što svinje koje su vakcinisane kao i svinjsko meso ne mogu da se izvoze u Evropsku uniju. Iako se sporadično pojavljivala u Srbiji na teritoriji Staropazovačke opštine, od 1999. godine nije registrovana svinjska kuga. U Staropazovačkoj osnovnoj školi Boško Palkovljević Pinki u toku je nedelja interkulturalnosti, kojom je zvanično započela realizacija projekta Upoznah, shvatih, razumeh. U pitanju je jedan od 10 interkulturalnih projekata za čiju realizaciju je Novosadska humanitarna organizacija EHO obezbedila finansijska sredstva u iznosu od 110.000 dinara. Nedelja posvećena nacionalnim manjinama i interkulturalnosti započela je upoznavanjem učenika ove škole sa istorijom Roma, dok je drugi dan sedmice bio posvećen istoriji Slovaka.
Prezentacije su organizovali učenici škole u saradnji sa nastavnicima iz istorije, a autentične priče o kulturi Slovaka mogle su se čuti i od meštana slovačke nacionalne manjine koji u Staroj Pazovi žive već duži niz godina. Pored romske i slovačke istorije i kulture, đaci ove škole tokom nedelje imaju priliku da se upoznaju i sa ruskom, srpskom i engleskom tradicijom, čime je i započela realizacija projekta Upozna, shvati, razume sa ciljem da se deca međusobno prihvate i razumeju. Nakon subotnje premijere, omladinska scena amatersko pozorišta Mirko Tatalovićira u Novoj Pazovi izvela je juče prvu reprizu predstave Milica od pepela. Ovu modernu verziju pepeljuge Valentine Velkov postavila je na novopazovačku scenu mlada rediteljka Antonela Bjelić, a jučerašnje izvođenje pratio je i selektor opštinskih smotri dramskog stvaralaštva Zoltan Friedman. U prostorijama starog parohijskog doma u Staroj Pazovi u toku je prolećni bazar, second hand bazar korišćene odeće i obuće. Ovo je već 19. manifestacija koja je naišla na dobar odziv kod građana jer pruža trostruku korist. S jedne strane mogu se doneti korišćene, ali očuvane stvari koje više nisu potrebne, mogu se kupiti stvari po simboličnim cenama, a sav prihod se uplaćuje u humanitarne svrhe. Ujedno organizatorke, žene pri Slovačkoj evangeličkoj crkvi, preostalu odeću odnose u Crveni krst. Humanitarni bazar je otvoren svakodnevno od 14 do 19 časova do petka, u subotu od 9 do 14 časova. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove i Vojvodine NSM-e srešće se sutra u drugoj utakmici polufinala play-offa i ovog puta će igrati u Novom Sadu. Treći meč je u nedelju u Staroj Pazovi. Eventualno četvrta utakmica također će se igrati u Staroj Pazovi, a peti meč u Novom Sadu. U finale će se plasirati ekipa koja prva stigne do 3 pobede. Vreme će sutra biti sunčano i suvo, a bit će toplije već od ujutru. Minimalna temperatura 8, a najviša dnevna 20 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.